една зена. Веома, веома родна сорта. Хабанеро. Kao što možda vidimo, velika količina plodova, u pitanju je habanero mustard, vrlo robusna biljka krupnih plodova koji mogu biti do širine i do 4 do 5 cm dužine i do 6-7 cm, odlično za meće. Plodovi su svugde raspoređeni. Ogromna plodova masa. Može se gajiti na inotvorenom i u saksiji. I u plasteniku, gdje god da gajite, imaćete biljku sa puno plodova koji su izuzetno, izuzetno krupni i izuzetno, izuzetno ljuti. Nekih 350.000 skovilova ljutine, pa i više, do pola miliona skovilova ljutine. Vrlo zahvalan član moje kolekcije biljaka, ljutih.